Ljubitelja šaha iz Udruženja slijepih i slabovidih Republike Srpske i Srbije po drugi put u istočnom Sarajevu okupio je prijateljski šahovski meč. Takmičarski duh i medalje nisu bile na prvom mjestu. Šah je da se takmičimo, a mnogo važnije od toga da se družimo, da obnavljamo stara, a stičemo nova prijateljstva. Stara srpska narodna izreka kaže: pjesma nas je održala, pjesmi hvala, a nas slijepe i slabovidne ljude održava ljubav prema šahu, gdje možemo približno ravnopravno da se takmičimo sa šahistima bez vizijelnog hendikepa. Ovo je po četvrti put da se ovakav šahovski meč organizuje u dogovoru sa Nacionalnim sportskim savezom i Savezom slijepih Republike Srpske. Pre 4 godine je pokrenuta ova inicijativa, svake druge godine smo domaćini mi, tako i oni. Izuzetna je značaj i velika čar i borba da prisustvujemo ovakvim našim manifestacijama. Osim prijateljskog meča, gradska organizacija slijepih i slabovidih tokom godine organizuje brojne šahovske turnire, a na većini njih učestvuju i gosti iz Srbije. Kad god dođemo u društvo naših prijatelja iz Republike Srpske, osjećamo se veoma prijatno i ti mečevi nikada nam ne padaju teško i nisu nam naporni kao neki drugi, jer nije primaran rezultat, nego i sve drugo što ide uz rezultat koji nije nevažan, ali nije najvažniji. Iz gradske organizacije slijepih i slabovidih Istočno Sarajevo poručuju da finansijsku pomoć pri organizovanju šahovskih turnira imaju od grada Istočno Sarajevo i opštine Istočna Iliđa. Drago nam je da evo i na ovaj način pomažemo uspostavljanju, čuvanju, jačanju veza Republike Srbije, Republike Srpske, ajde da kažem na ovom lokalnom nivou. I evo nakon trke kroz Srbiju prije mjeseci nešto dana imamo priliku da ugostimo opet sportiste iz Srbije i na taj način pokušamo zaista da ova granica koja postoji između Republike Srpske i Srbije praktično iščezne. Ovo je jedan dokaz da smo mi isti narod i da težimo istim stremljenjima, da jednom zajednički živimo u jednoj nama zajedničkoj državi. Nakon održavanja prijateljskog šahovskog meča organizovano je 16. pojedinačno prvenstvo slijepih i slabovidih Republike Srpske, a zatim i prijateljski šahovski meč reprezentacije Republike Srpske i Srbije sa najboljim šahistima grada Istočno Sarajevo.